Poštovani gledaoci i slušaoci radija, želimo vam dobro veče. Dnevnik otvaramo događajima dana. Iz visokog organiziran ispraćaj tabuta s posmrtnim ostacima 14 žrtava srebreničkog genocida. Put Srebrenice iz Bihaća krenuli danas i motoristi. Sad sam se naježio, a uvijek trebamo misliti na to kako je njima bilo. Biciklisti koji su jučer krenuli na put iz Bihaća voze drugu etapu do Potočara. Počelo obilježavanje 10. jula godišnjice zločina u Biljanima, među 260 ubijenih i četveromjesečna Mila. Šta čovjek čovjeku može da uradi? Da ubije ga, baci ga u jamu, da ga sakrije. Tugom, molitvama i suzama u očima danas su na posljednje počivalište ispraćeni posmrtni ostaci 14 žrtava srebreničkog genocida. U moru Bijelih Nišana u Potočarima bit će ukopan i Beriz Mujić, koji je u ljetu 1995. godine imao tek 17 godina. Najstarija žrtva etničkog čišćenja i progona Bošnjaka iz Bosanskog Podrinja, koja će za dva dana biti ukopana, je Hamed Salić. Kosti ovog 68-godišnjaka sa posmrtnim ostacima drugih žrtava ispraćene su danas u tišini iz Visokog i prošle su kroz glavni grad naše zemlje. Zajednički ukop prvih žrtava jednog od najmonstruoznijih zločina 21. stoljeća obavljen je prije 21 godinu. Kao i tada, bol, tišina i tuga konstantni su osjećaj koji prate građane na ispraćaju civila srebreničkog genocida od Visokog, Sarajeva, Tuzle i drugih BH gradova do konačnog odredišta u Potočarima. U glavnom gradu naše domovine predstavnici zakonodavnih, izvršnih i drugih institucija odali su poštovanje žrtvama genocida. Denis Bećirović, član predsjedništva BH, kazao je danas upravo jul. Dani opominju na greške ljudskog roda, međunarodnih institucija i svjetskih vladara da prekinu stravične zločine sa katastrofalnim ishodom kakav je bio genocid u Srebrenici. Zbog toga, ovo je velika opomena cijelom čovečanstvu, zbog toga svi treba da poštuju pravosnažne presude sudova Ujedinjenih nacija, pogotovo države članice Ujedinjenih nacija. Osim tih presuda sudova Ujedinjenih nacija, postoje i brojne rezolucije koje su usvojili Kongres Sjedinjenih Američkih Država, Britanski parlament, Evropski parlament, parlament Kanade, Australije i brojni drugih država. Bećirović dodaje da istinu o počinjenom genocidu nad Bošnjacima niko i nikada ne može izbrisati, a dokaz tome i rezolucija Generalne skupštine UN-a od 23. maja. Ipak, neosporno je ukazati na dokaze jasnih namjera Vojske Republike Srpske i Škorpiona o brisanju Bošnjaka kao naroda sa ovih prostora, a koji se nalaze u činjenici da će i ove godine smiraj naći dva brata, Hasib i Čamil. Njihova tijela su eshumirana 2006. i 2011. godine na području Srebrenice, a biti će ukopani pored svog trećeg brata. I ove godine, dakle, zajedno će biti ukopan jedan pored drugog, otac pored sina, sin pored oca, Ameđić uz Ameđića, brat uz brata. Dakle, to je ono što svjedoči o strahotama počinjenog genocida na području Srebrenice i što najbolje govori o tome da su čitave porodice, čitave porodične linije, dakle, ubijene u ovom genocidu. Oni koji su imali sreće i snage da se domognu slobodne teritorije te prežive u okolnostima straha i strepnje, danas trpe posljedice. Rami Sejdinoviću ubijeni su mnogobrojni članovi uže i šire porodice, a traumu iz 90-ih ne može sakriti. Pokopali smo te što su nestali. Evo i u mene ruke isto drhte, sve to što kaže loša leta. Koliko ste izgubili članova porodice u putu? Pa puno, možda 20 od kao te uže, a ovo, znači 4 zeta i oca, to su im kao to reći bliža ta familija. Breme Srebreničana obilježeno je patnjom i žalom za najmilijima u dolini Bijelih Nišana, ali njihova životna premisa nakon 95. je da je istina put do pravde. Postoje živi svjedoci, ali kad mi umremo, mi ćemo pravu istinu prenijeti na naš unučad.
jer ipak ovo mora biti opomena čitavom svijetu da što se je desilo 95. godine da se ne ponovi i da se ne dogodi. Kolona s tabutima stigla je u Potočare oko 18 sati, a posmrtne ostatke svojih najdražih dočekali su članovi njihovih porodica, rodbina i prijatelji. Na hiljade je identičnih ljudskih tragedija iz Podrinja. Jedni još uvijek čekaju epilog i mogućnost da sahrane svoje najmilije, dok drugi za utjehu znaju gdje su im kosti očeva, braće, muževa i rođaka. Među žrtvama se nalazi i muž Hajre Salihović, koja danas živi u bratunačkom naselju Bijača, te dvojica sinova. Mirza Bašić ove će godine u Potočarima ukopati brata Mithata. Mirza Bašić imao je samo 15 godina kada je 1995. godine preko šume krenuo iz Srebrenice ka slobodnoj teritoriji. Krenuo je sa ocem Ademom i bratom Mithatom koji nije preživio. Mirza je na putu spasa u šumama oko Srebrenice proveo 28 dana. Preživio je nekoliko zasjeda, prvi put vidio i spavao među mrtvacima, ali prvi put, umjesto olovke, u ruci je držao oružje koje nije znao koristiti. U trenutku pada Srebrenice Mithat je imao samo 22 godine. Bio je na početku života pun želja i nada. Međutim, svi snovi su uništeni tog ljeta prije 29 godina. Ove godine identifikovan su posmrtni ostaci moga brata koji je sa mnom i sa ocem zajedno krenuo iz Srebrenice ka Tuzli u julu 95. godine. Pronađen je u masovnoj grobnici Grbavci. Ono što sam ja dobio informacija iz Instituta za traženje nestalih jeste da je najvjerovatnije zarobljen na prilazu asfalta na Crnom vrhu i da je odveden u školu Grbavci gdje je bilo zatočeno još nekoliko stotina Srebrenčana i streljani su počevši u noći sa 14. na 15. juli narednih dana svi koji su zarobljavani na tom području. Hajra Salihović iz bratunačkog naselja Biljača izgubila je muža koji je poginuo 1992. godine u Bratuncu. Dvojica sinova, Nevres i Sead, nestali su u šumama nakon pada Srebrenice 11. jula 1995. godine. Treći sin Samed je bio ranjen i preživio, a četvrti Samir ubijen je na mostu na Drini. Ova 77-godišnja srebrenička majka će tek ove godine, 11. jula, nakon 29 godina, ukopati posmrtne ostatke jednog od sinova, Nevresa. Ostale još traži. Želja joj je da ih sve pronađe u kopa kako bi imali mezar dok je ona živa. Nema ni jednoga. Eto sad su mi Nevresa prvo našli, do sad nisu mi našli ni jednoga. Trojica, samo Samed je presu. Pa eto ovaj, sad se zove Nevres, što se kopa, on je 70. godište. I Samir 73. godište i Sead 74. Ima, kaže, samo glava i reče, ne znam da li od ruke, da li od noge, jedno, dvije, tri koste, et, nema sve. Pa on je sad prihvatio, to su bili pronašli već, ima i dvije, tri godine. I same nije prihvatio, kaže, hajde, neka još nađu. I sad opet ga zvali, su, i sad su pronašli glavu. I onda on prihvatio da kopamo. Oni kaže, pa kad nađu, on će opet ometnuti. Eto. Ova srebrenička majka vratila se na svoje. Kako je kazala, dok je živa, želi da živi u svom selu. Blizu je i memorialni centar, pa će sada imati kome da ode i prouči fatihu. Sa druge strane, Mirza Bašić napisao je knjigu Spavaj obuven sine. Svoje iskustvo, pisano iz perspektive uplašenog, ali ujedno i hrabrog dječaka, uspio je pretočiti u pisano djelo. Dok cijeli svijet oplakuje žrtve srebreničkog genocida, iz vijeća ministara stiže necivilizacijska odluka. Nije bilo saglasnosti da se 11. juli ove godine proglasi danom žalosti u Bosni i Hercegovini. Protiv odluke bili su ministri iz entiteta Republika Srpska, Saša Košarac i Srđan Amidžić, oba iz SNSD-a.
Prijedlog je odbijen zbog prava veta zamjenika predsjedavajućeg vijeća ministara i srpskog naroda Staše Košarca. Ovo je inače petu godinu za redom da je prijedlog o proglašenju dana žalosti odbijen. Posljednji put je na nivou vijeća ministara odluka o proglašenju 11. jula danom žalosti donesena 2019. godine. Nakon biciklista i maratonaca iz Bihaća su danas za Srebrenicu krenuli i motoristi, njih više od 200. Na putu do Sarajeva iz drugih BiH gradova pridružilo im se još nekoliko stotina motorista. Svi oni tokom sutrašnjeg dana trebali bi stići do Potočara. Bihać i Unsko-sanski kanton tako je i ove godine pokazao veliko srce solidarnosti s porodicama ubijenih u ovom najvećem zločinu nakon Drugog svjetskog rata koji je i međunarodna zajednica skoro 30 godina kasnije rezolucijom UN-a proglasila genocidom. Svi koji odu jednom otići će opet. Bez razmišljenja potvrđuje nam bračni par Bajrić koji, iako živi u Evropskoj uniji, ne propušta odlazak u Potočare svakog 11. jula. To je nešto neopisivo. I svaki put je jače emocije, veći su osjećaj i velika je to stvar pored počasto odati tim žrtvama i njihovim familijama. Put je dug, zahtjevan, vrućine su, ali vi ste spremni na to? Mi smo spremni na to. Ne živite ovdje? Ne. Znači godišnji se uzima da bi... Jeste, ponekad je teško dobiti taj godišnji u pravo vrijeme, a uz malo truda i zahtijevanja borbe uspije se spremna na vrijeme. Amire, kakav je to osjećaj kad se stigne u Potočare, kad se ta rijeka ljudi, kad je vidite tamo te majke, kakve su neke vaše emocije? Evo, sad sam se naježio, a uvijek trebamo misliti na to kako je njima bilo. Tako da moramo uvijek podržati, moramo ići dalje. Svi koji su i ove godine krenuli na put prema Srebrenici ističu da im je to obaveza. Obaveza prema ubijenima, ali i njihovim porodicama. Prvo sam trčao maraton za Srebrenicu, znači sa svojom ekipom. I onda smo poslije krenuli motorima. Ovo je osmi put koji idem tamo i svaki put doživim neku katarzu, doživim nešto što se ne može nigdje vidjeti. Možete vidjeti nekakvu tugu i bol, a ujedno i možete naći negdje nekakav smiraj. Na prvu etapu puta dugog skoro 400 km krenuli su motoristi iz Unsko-sanskog kantona, Bosne i Hercegovine, ali i zemalja Evropske unije. Hrvatske, Slovenije, Italije, Austrije pa sve do Holandije. 13. po redu moto maraton okupio je sve njih, a poruka koju nose je suosjećanje i poštovanje porodicama nevino ubijenih. Možemo samo zamisliti kako žive majke Srebrenice, kada znamo da su toliki njihovi sinovi, očevi, muževi završili na takav način na kakav su završili. Međutim, mi idemo. Mi ćemo ići, nove generacije dolaze, idu s nama mladi motoristi koji su garant da će se nastaviti motomaraton. Podršku odlasku motorista dao je grad Bihać i vlada Unsko-sanskog kantona. Kultura pamćenja genocida počinjenog u Srebrenici trajna je obaveza svih BH patriota koji ne smiju dopustiti da zaborav pokrije vrijeme borbe za opstojnost Bosne i Hercegovine. Mislim da je ovo najsavjesniji, da tako kažem, dio države Bosne i Hercegovine koji zna šta je država, šta je cijeniti svoju zemlju, šta su učinili svi oni koji su položili svoje živote za ovu zemlju i mislim da ovdje je to najbolji pokazatelj na Unsko-sanskom kantonu. Dokaz tome svemu su upravo i ovakva okupljanja gdje se mi svake godine na jedan ovakav način dostojanstven prisjećamo svih žrtava koje su pale za državu Bosnu i Hercegovinu, a posebno naravno oni koji su pale upravo na 11. juli i ovih dana, dakle, kad obilježavamo ovaj genocid u Srebrenici. Učesnici motomaratona večera stižu u Sarajevo. Sutra navečer u Srebrenici bi trebao stići konvoj od preko 800 motorista koji će zajedno s ostalima klanjati dženazu ubijenim Srebreničanima 11. jula.
Biciklisti koji su jučer krenuli za Srebrenicu iz Bihaća voze danas drugu etapu. Večeras u Sarajevo također stiže njih oko 320 nakon vožnje po ekstremnim vrućinama i zahtjevnom putu od Jajca. Uprkos tome, maraton se vozi bez većih problema. Biciklisti su odmarali u Donjem Vakufu i Bugojnu i danas je s njima dan provela naša reporterska ekipa Anela i Ekrem Halilagić. Prvu etapu učesnici memorijalnog biciklističkog maratona Bihać Srebrenica dovezli su do Jajca. Nakon prespavane noći bili su spremni da nastave svoje putovanje prema Srebrenici. Ispratio ih je veliki broj građana zajedno sa Edinom Hozanom, načelnikom općine Jajce. Sasvim sigurno da je dakle, njihovo učešće i njihov doprinos u obilježavanju ovog za nas važnog događaja, ove manifestacije, nemjerljiv. I zaista svakom od učesnika pojedinačno čestitam i želim puno sreće i naravno da posluže kao primjer svima onima koji možda do sad nisu se odlučili, odvažili na učešće na bilo koji način, a posebno u biciklizmu, da to možda urade već neke naredne godine. Ovo nije samo vožnja biciklom, nego je to mnogo više. Maraton je sjećanje, poštovanje, mir i život. Riječi su Ermina Lipovića, organizatora maratona Bihać Srebrenica. Ali imali smo dva velika jaka uspona, znači Ripaški klanac, Čađavicu i tako dalje, gužva u saobraćaju. Svi učesnici su znači dobri, živi, zdravi, bez povreda, bez nekih težih mehaničkih kvarova. I stvarno me raduje što smo svi u istom broju maltene ušli, znači u Jajce. U ovogodišnjem memorijalnom biciklističkom maratonu učestvuje i Elvedin Sedić, gradonačelnik Bihaća. Kaže da je ovo najbolji način da se oda počast nevino ubijenim Srebreničanima u genocidu 1995. godine. Kao neko ko prvi put učestvuje na maratonu mogu reći zaista da sam impresioniran cijelom organizacijom i usputnim dočecima u svakom od gradova koje smo prošli. Posebno bi istakao dakle, Petrovac, Ključ i onda na koncu i ovdje Jajce. Sve sugrađane ovih lokalnih zajednica i njihove načelnike koji su zaista pripremili jedan vrhunski doček za sve učesnike maratona i na taj način dali svoj doprinos također u cijeloj ovoj organizaciji. Nakon Jajca biciklistička karavana uputila se prema Donjem Vakufu gdje su ih dočekali brojni građani. Prigodnim programom pozdravili su ih domaćini, a položeno je cvijeće i odana počast svim poginulim na centralnom šehidskom obilježju u ovom gradu. Ne smijemo dozvoliti nikada da se zaboravi ovo što se desilo. Mi trebamo živjeti, praviti državu, živjeti jedni s drugima, ali ovo ne smijemo nikad zaboraviti. Jer ako se ovo zaboravi, desit će nam se ponovo. Dakle, ovo je nešto što nas podsjeća na svake godine. Trodnevni put, dug skoro 500 km, velike vrućine i mnogobrojni izazovi s kojima se suočavamo tokom vožnje se zaborave, kada znate da na ovaj način odajete poštovanje žrtvama ubijenih u genocidu 1995. godine, kažu učesnici. Pa to je ta simbolika koja nas vuče i znači svake godine, evo i vidite, sve više nas je i to je to što nas vuče prema Srebrenici. Valjda jedan dan evo, možemo odvojiti za tu Srebrenicu i da pokažemo to poštovanje prema njima. Teško je to objasniti, pogotovo onima koji niko nije bio, nikad nije bio tamo. Nama koji smo bili jedan put i više puta, normalno nije jednostavno, dođe do suza, teško je. Nakon Vakufa biciklisti su stigli u Bugojno, gdje su također imali organiziran doček i ručak. Sunce, sparina i uspon tokom vožnje otežavaju vožnju, ali nastavljaju dalje jer, kako kažu, ovaj maraton nosi važnu poruku da se nikad ne zaboravi i da se ne ponovi. Ja evo prvi put, znači kada sam išao dole, kad sam vidio pogotovo ljude u Novoj Kasabi dole koji iziđu pored puta i bacaju cvijeće na nas, iznesu ljudi vodu, iznesu znači sve ono što mogu priuštiti nama, zaista emocije prorade. Zaista emocije prorade i kažem bilo ko nije bio dole, evo ne kažem biciklom, na bilo koji drugi način. Treba otići dole, treba
treba to doživjeti. Neko ko nije ni pješačio, ni na bilo koji način odao počas na koji mi odajemo, teško da može nas razumijeti šta se to u nama dešava. Tako da stvarno, ja cijelu godinu čekam taj osmi kad ćemo krenuti na maraton. Tako da smo i sreća i tuga i ponos, sve je to izmiješano u jednom. Položeno je cvijeće i odana počast svim poginulima na centralnom šehidskom obilježju i u ovom gradu. Kako je istaknuto, ovaj maraton ima za cilj odavanje počasti ubijenim Srebreničanima, ali i svim ubijenim i poginulim u proteklom odbrambeno-oslobodilačkom ratu u Bosni i Hercegovini. Nakon Bugojna biciklisti su se uputili prema Sarajevu, gdje će večeras prenoćiti, a ujutro krenuti dalje prema Potočarima. I dok se bliži 11. juli, kada se svijet prisjeća srebreničke tragedije, Krajišnici će obilježiti svoju Srebrenicu. Danas je počeo program prisjećanja, odnosno podsjećanja na 32 godine od ratnog zločina u Biljanima, kada je u jednom danu ubijeno 260 civila. Srpske snage napale su selo 10. jula 1992. godine u jutarnjim satima. Nakon ulaska u naselje odvojili su žene i djecu od muškaraca koji su potom odvedeni u osnovnu školu Biljani gdje su ubijeni. Njihova tijela pronađene su u više masovnih grobnica na lokalitetu Lanište 1 Crvena zemlja. Ekshumirano je 239 tijela Bošnjaka iz Donji Biljana, Brkića, Osmanovića, Domazeta, Džaferagića, Čehića, Mešana i Jabukovaca. Preživjeli članovi porodice ubijenih, mještani Ključa kao i nosioci javnog, vjerskog i društvenog života danas su obišli masovne grobnice, Lanište i Crvena zemlja. Večeras će biti prikazan dokumentarni film Biljani, kuća s pogledom na genocid. Na dan pokolja u Biljanima, 10. jula u šehijskom Mezaristanu, bit će organizirano centralno obilježavanje gdje će između ostalog biti pročitana imena ubijenih. Najstarija žrtva bila je 85-godišnji Bećo Čehić, dok je najmlađa žrtva bila četveromjesečna beba Amila Džaferagić. Šta čovjeku može da uradi? Da ubije ga, baci ga u jamu, da ga sakrije. To ne mogu nikako da shvatim. Pada čitava civilizacija čovječanska da ubije 200 ljudi sa 2 do 3 metra i maloljetnu djecu. Moj muž dovezen. Izgubila sam sina i oca i majka je ona preselila od silne muke. Na području Bosne i Hercegovine provedena je operativna akcija kojom je upravljala SIPA pod nadzorom tužilaštva BiH zbog više krivičnih djela. Među osumnjičenima je i zamjenik direktora SIPA Zoran Galić. Po naredbi tužilaštva BiH lišeni su slobode pomoćnih komandira jedinice granične policije Trebinje Milović Blagoje, državljanin Bosne i Hercegovine i Hrvatske Ivica Bago zbog krivičnih djela organizirani kriminal, nedopušten promet akciznih proizvoda, zloupotreba položaja ili ovlaštenja i drugih krivičnih djela. Navedenu istragu tužilaštvo BiH provodi zajedno s Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske, dok je u realizaciju aktivnosti lišenja slobode uključena i Državna agencija za istrage i zaštitu. Istragom je pored više osoba obuhvaćen i zamjenik direktora SIPA Zoran Galić zbog sumnje u izvršenje krivičnih djela, primanje dara i drugih oblika koristi i zloupotreba položaja ili ovlaštenja u periodu dok je obavljao dužnost direktora granične policije Bosne i Hercegovine. Također postoje osnovi sumnje da je za sada nepoznata osoba iz gore navedenih institucija koje su uključene u istragu osumnjičenom Zoranu Galiću dostavilo informaciju o istrazi, planiranim mjerama i radnjama protiv njega, čime bi počinilo krivično djelo povreda tajnosti postupka, te će tužilaštvo Bosne i Hercegovine zajedno sa domaćim institucijama i međunarodnim partnerima provesti istragu kako bi identifikovalo i u skladu sa zakonom
procesuiralo navedeno lice, saopćeno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Osumnjičeni Galić je nakon dobijenih informacija 8. jula 2024. godine u popodnevnim satima ilegalno prešao granicu Bosne i Hercegovine te pobjegao u Republiku Hrvatsku gdje se i sada nalazi. Istraga u ovom predmetu korupcije visokog nivoa se nastavlja dalje, a provodi se uz direktnu podršku Europola. Općinski sud u Bihaću potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva Unsko-sanskog kantona protiv direktora javne ustanove Stanouprava Bihać Damira Demirovića i tri zaposlenika Azreće Malović, Arijane Delić i Edija Dupanovića. Saopćili su to danas iz kantonalnog tužilaštva. Optužnica je podignuta zbog krivičnog dijela zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Radi se naime o nezakonitom zapošljavanju. Tužilaštvo kantona je optužnicom predložilo izricanje sigurnosnih mjera i to Demiroviću zabranu vršenja funkcije direktora javne ustanove u trajanju od najmanje 2 godine, a ostalim optuženim zabranu rada u komisijama za prijem u radni odnos u javnoj ustanovi Stanouprava Bihać i to u trajanju od najmanje 2 godine. Klub kao polufinala Eura ove godine počinje sa odmotavanjem večeras u Minhenu mečem između reprezentacija Španije i Francuske. Ovo se inače smatra klasičnim susretom divova jer su ove dvije reprezentacije imale susrete s velikim ulozima već ranije. Zanimljiva stvar je da ovaj meč je 37. po redu između ove dvije reprezentacije u kojima su Španci pobjedili 16, a Francuzi 13 puta uz 7 remija. Na velikim takmičenjima susretali su se 7 puta u kojima su Francuzi bili uspješniji u 4 navrata. Španci su jedinu pobjedu nad Francuskom ostvarili tokom Eura 2012. godine na kojem su osvojili krunu. Ko će ovog puta biti uspješniji saznaćemo u susretu koji počinje večeras u 21 sat. A drugog polufinalistu evropskog prvenstva odlučit će dvoboj između Nizozemske i Engleske koji se igra sutra također u isto vrijeme. Ovom sportskom informacijom i završavamo večerašnje izdanje Dnevnika. Hvala vam što ste bili s nama. Ugodna večera.